Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su na području Stare Pazove laboratoriju za veštačko uzgajanje marihuane i uhapsili JM 35 godina, JM 33, JJ 32 i HV 29 zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Otkrivena ilegalna laboratorija je smeštena u pomoćnom objektu privatne kuće u više prostorija potpuno opremljeni savremenom opremom i uređajima za uzgajanje marihuane u kojoj su pronađene i već razvijene biljke. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti privedeni u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici na saslušanje. Vlada Srbije smatra da je odluka sramna, skandalozna, protivpravna i apsolutno nepravična, a više od svega politička, rekao je premijer Aleksandar Vučić na preskonferenciji nakon vanredne sednice vlade posvećene odluci francuskog suda i najavio protestnu notu Francuskoj i poziv ambasadoru Srbije na konsultacije. Vučić kaže da odluku francuskog suda niko normalan ne može da razume, jer nema obrazloženja zašto nije prihvaćen zahtev Srbije za izručenje Ramuša Haradinaja. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa delegacijom kompanije China Road and Bridge Corporation o realizaciji projekta izgradnje Fruškogorskog koridora, odnosno brze saobraćajnice Novi Sad-Ruma. Mihajlovićeva je navela da uporedo sa realizacijom tekućih infrastrukturnih projekata vlada priprema i nove projekte koje želi da realizuje, među kojima je jedan od prioriteta izgradnja Fruškogorskog koridora. Sportsku salu u osnovnoj školi u Novim Banovcima obišao je danas Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, zajedno sa svojim saradnicima, gde je ovom prilikom Velibor Katić, načelnik za sport i omladinu, školu darovao loptama za fudbal, rukomet i odbojku. Razlog posetu su nedavno rekonstruisane slačionice i sanitarni čvor, koji su se nalazili u jako lošem stanju, s obzirom da u njih nije ulagano više od 20 godina. Kako je i školskoj zgradi neophodna rekonstrukcija, radovi će početi u toku letnjih meseci i odvijaće se u nekoliko etapa, najavio je predsjednik opštine Đorđe Radinović. Za sve buduće, kao i dosadašnje radove koji su iznosili oko milion dinara, sredstva je izdvojila lokalna samouprava koja se trudi da u kontinuitetu ulaže u škole i predškolske ustanove. Nakon odluke Skupštine opštine Stara Pazova da se upravljanje i održavanje bazena investiciono i higijensko-sanitarno poveri javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Stara Pazova, na kupališnom kompleksu između Stare i Nove Pazove počeli su radovi na uređenju. Oko bazena biće postavljena nova ograda, obnovljen će biti bazenski nameštaj i zamenjene pločice koje fale u bazenima. Vodovod će od nove kupališne sezone voditi računa i o tome da kupanje bude bezbedno i sa aspekta ispravnosti vode. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove na elektromreži u Golubincima. U periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti stanovnici ulica Pazovačke, Omladinske, Radničke, Šimanovačke, Boračke do ulice Putinačke, Sportske, Svetosavske, Vodice, Petra Kočića, od ulice Zore Avakumović do ulice Partizanske, Putinačke, Đurđevske od broja 118 do 119 do ulice Begejske, kao i cela Begejska ulica. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Predškolska ustanova Radost u saradnji sa Staropazovačkim Crvenim krstom za roditelje organizuje edukativne radionice za roditelje o zdravoj ishrani dece i pravilnom načinu zdravih obroka. Odgovore na pitanja koliko je značajno da se njihova deca hrane zdravo, kako pravilno pripremiti zdrave obroke i stvoriti zdrave navike u ishrani svoje dece, dobili su roditelji čija deca pohađaju vrtić u naseljima Novi Banovci, Banovci Dunav i Belegiš. Značaj ovakvih radionica je svakako na tome šta podrazumeva pravilna ishrana i priprema hrane kada je u pitanju voće i povrće, koje treba da bude svakodnevno u ishrani dece. Stručnjaci ističu da roditelji svakog dana posle treće godine svog deteta treba da navikavaju svoje dete na svo voće i povrće. Koraci ka zdravlju je naziv edukativne radionice koju organizuje predškolska ustanova Radost u saradnji sa Staropazovačkim Crvenim krstom u tri naselja Staropazovačke opštine za koju su interesovanje izrazili ne samo majke, već i očevi dece koja borave u ovom vrtiću.
U Slovačkom pozorištu VHV u Staroj Pazovi sutra će biti premijerno izvedena komedija Đavo u bračnom raju po tekstu Ferka Urbanka, a u režiji Anjičke Balaš. Iako objavljena još 1920. godine, ova jednočinka slovačkog pisca vrlo je popularna zbog svoje aktuelne teme o bračnim nezgodama i zavrzlamama, do kojih dolazi zbog pogrešne interpretacije i spletkarenja. Igra se i na scenama u Slovačkoj, a pazovačka publika će moći da je pogleda sutra sa početkom u 20 časova. Igraju dobro poznata imena pazovačke scene kao što su Zlatko Fabris, Denko Kožik, Ana Kanaš, ali pojavljuju se i nova lica, a među debitantima Valentina Vereš. Ulaznice su u prodaji po 200 dinara. Dramski studio Branko Radičević u Novim Banovcima izlazi sutra pred publiku sa novom premijerom. Imajući u vidu predstave igrane poslednjih godina od obnavljanja dramskog stvaralaštva u ovom mestu, moglo se očekivati da će i u ovoj sezoni raditi komediju. Ovoga puta reditelj Aleksandar Bako sa novom glumačkom ekipom, u kojoj ima i debitanata, postavio je na scenu zlu ženu Jovana Sterije Popovića. Premijeru će izvesti sutra uveče u pozorišnoj sali Doma kulture u Novim Banovcima. Košarkaški klub Dunav i Stari Banovaca juče je na svečan način označio kraj sezone 2016-2017. koja je najuspešnija u više od 4 decenije dugoj istoriji. Dunav je prošle godine izborio plasman u Košarkašku ligu Srbije, a sezonu je završio na 5. mestu sa 40 bodova i igrao je u četvrtfinalu Kupa Radivoj Korać u Nišu, gde je poražen od Partizana Nisa iz Beograda. Svečanost u Starim Banovcima je bila i prilika da se rukovodstvo kluba zahvali opštini Stara Pazova, mesnoj zajednici Stari Banovci i brojnim sponzorima koji su pružili veliku pomoć kako bi ekipa ostvarila istorijski uspeh. Na svečanosti se čulo da će uskoro početi izgradnja sportske hale u Starim Banovcima kako bi Dunav utakmice za bodove već krajem naredne godine igrao u svom mestu. Druženju pored igrača, članova stručnog štaba, rukovodstva kluba prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave, brojni sponzori, navijači i prijatelji Dunava, kao i košarkaši omladinca iz Novih Banovaca, koji su takođe kao filijala kluba iz Starih Banovaca izborili plasman u viši rang. Sutra oblačno i kišovito, ali i dalje toplo. Minimalna temperatura 15, a najviša dnevna 23 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.